Ovo je jedan od jedinstvenih projekata ne samo u Crnoj Gori, već i na Balkanu. Koordinator je, kao što sam rekao, EPK Crna Gora, gdje mi radimo od Berana pa do Podgorice. Imamo različita predstavništva i ovaj projekat je nagrađen od strane Evropske komisije i predstavlja jedan od nastavaka prethodnog projekta koji se tiče digitalizacije protiv korupcije. Ovaj trening ovdje koji se tiče konkretno teme borbe protiv korupcije u javnom sektoru je vezan za opštu analizu i pretpostavke na koji način i kako se treba boriti sa korupcijom u javnom sektoru, a učesnici su osim naravno EPK Crna Gora, EPK Slovenije, EPK Srbije koja je domaćin i brojne druge organizacije i predstavnici iz Evropske unije i na taj način dajemo jedan veliki doprinos internacionalizaciji kako u organizaciji u Srbiji, tako u ovoj u Crnoj Gori i nekako se sve umrežava i predstavlja jedan evropski okvir i evropski napredak u čitavom tom kontekstu. To je jedan splet velikog broja predavanja i radionica eksperata koji nam dolaze iz Italije, Brisela, zatim Islanda, zatim regiona. On traje od nedjelje, završava se zvanično sutra i imali smo veliki broj radionica i predavanja koji su na najbolji mogući način uključili upravo sve analize, izazove, borbe protiv korupcije u javnom sektoru, a upravo kroz perspektivu digitalizacije i onoga sa čim se sve zemlje regiona zapravo bore i djeluju. Kada je riječ o tome da li ima korupcije i da li je prisutna, naravno da jeste. Ovaj projekat, kao što sam naveo, predstavlja zapravo nastavak prethodnog projekta koji smo imali prije 4-5 godina koji se također ticao korupcije. Korupcija je naravno prisutna svuda, nije to samo slučaj sa zemljama koje nisu dio Evropske unije, takav je slučaj i sa brojnim zemljama u Evropi, a evo upravo ovaj trening nam govori o tome da je možda najveće prisustvo korupcije upravo u javnom sektoru, koji naravno podrazumijeva i zdravstvo i prosvjetu i sve druge javne institucije, ali također korupcije imaju i u privatnom sektoru i u raznim drugim biznisima i okvirima svake pore društva.